Poput većine povratničkih mjesta u Bosni i Hercegovini, posebno u selima udaljenim od opštinskih centara, kao što je to slučaj sa Podozrenskim selom Donja Brjesnica kod Lukavca, život se odvija nekim posebnim, usporenim tempom. Ljudi malo traže, a vlast još manje daje. Uglavnom su stariji ljudi, nema više niko da ide u osnovnu školu, nema više niko sa ovih područja da ide u srednju školu, nema niko sa ovih područja da radi u bilo kom preduzeću. Put koji od Lukavca vodi do sela je u solidnom stanju i održavan je u zimskom periodu, ali do polovine kuća koje su dalje prema Ozrenu vodi izlokana i neodržavana makadamska cesta u dužini od oko 2 km. Također ovo područje nije pokriveno televizijskim signalom, mobilnom telefonijom i internetom. Osnovno put je katastrofa, evo sad snijeg vidjet ćete, ne čisti se, bar do moje kuća, tako i dalje. Signala uopšte nemamo, to su neke naše potrebe koje bi mi za osnovno funkcionisanje u ovom 21. vijeku nužno potrebno bilo bi nam svima. Trčemo po njev, tražimo signal, pa gdje ufatimo signal, onda se čujemo sa djecom i djeca sa nama i eto tako. Djeca trznu da se idem ganjati signal, ja nađem i onda se čujemo. Prelijepa priroda u ovom podozrenskom selu privukla je mnoge iz Lukavca i Tuzle da kupe ovdje imanja. Spas od gradske buke ovdje je potražio tuzlanski glumac Milenko Iliktarević, koji za svoje komšije kaže da su to skromni ljudi koji nisu glasni u traženju svojih prava. Treba nešto malo para, ja mislim da bi ovi ljudi sami učestvovali pola-pola. Znači, treba neku akciju da krene opština, da opština Lukavac da pokrene to, da ne znam, BH Telekom, Telekom Srpske krenu sa signalom. Ovi ljudi bi sigurno pomogli, ima ih dosta koji rade vani. Načelnik Lukavca kaže da je upoznat sa problemima mještana u podozrenskim selima. Ovo područje zauzima otprilike polovinu teritorija opštine, a na njemu živi oko 5% stanovništva Lukavca. Pokušavamo na neki način staviti u prvi plan ono što je od interesa većem broju ljudi, pa tako vjerovatno nisu sve mjesne zajednice jednako tretirane. Kada su pitanje infrastrukturni elementi, treba vam tu vidjeti da su Telekom, Elektroprivreda i tako dalje nadležni za ova pitanja koja ste postavili. Ja svakako ovom prilikom apelujem i ja da se pogleda i da se ovaj općina će pokrenuti ponovo inicijative u tom smislu. Mladen uz skromnu penziju živi uglavnom od poljoprivrede, a kako kaže, iako je tražio, nikad nikakvog posticaja nije dobio. Živim na svome, pod broj jedan. Pod broj dva, možem da se bavim nekim sporednim. Imam sada momentalno ovce, imam plastenik, imam voćnjak. I na svom sam. A što se tiče suživota sa ovim narodom koji je ovdje ostao, bošnjački narod, pa mi smo super. Oni rade kod nas, mi radimo kod njih. Mještani televizijski signal mogu dobiti samo preko satelitskih provajdera. Vijesti se prate i ima zabrinutosti zbog stanja u državi. Ipak, kako kažu, vjeruju da će razum prevladati i da će se vlasti okrenuti rješavanju problema običnih ljudi.